gradonačelnik Sremske Mitrovice Branislav Nedimović u novoj vladi Srbije. Zasedao štab za vanredne situacije u Rumi. Pšenica u zapadnom delu Srema za sada u dobrom stanju. Treća prijava kandidata za prijemne ispite na fakultete. Hud Soko Inđija organizovao godišnji koncert. Trojka iz bloka u Rumi. Vedro, sunčano i toplo. U četvrtak maksimalna temperatura 34 stepena. Čuli ste koje su teme između ostalih obeležile današnji dan u Sremu, a sada ćemo opširnije. Prošlo je gotovo dva meseca od republičkih izbora, a vlada Srbije još nije formirana. Mandatar Aleksandar Vučić još uvek važe opcije, a prema poslednjim informacijama na čelu Ministarstva poljoprivrede mogao bi se naći gradonačelnik Sremske Mitrovice Branislav Nedimović. Nova vlada Srbije mogla bi da bude formirana na jedan od najznačajnijih srpskih praznika, Vidovdan. Branislav Nedimović je gradonačelnik Sremske Mitrovice, kandidat je za ministra poljoprivrede u vladi. Za njega važi da je favorit premijera Aleksandra Vučića, koji ga često pominje i u koga ima poverenje. Nedimoviću poljoprivreda ne bi bila nepoznanica, jer se njome bavio i sa mesta gradonačelnika Sremske Mitrovice, na kome se nalazi još od 2008. godine. On kaže da ni sa kim nije razgovarao na ovu temu, a samu ideju nije komentarisao. Nedimović je isprva bio član Demokratske stranke Srbije, diplomirani pravnik po zvanju, a u tri mandata bio je i republički poslanik ispred DSS. Stranku napušta 2011. godine i osniva grupu građana Vredna Mitrovica, koja je nastala objedinjavanjem više nevladinih organizacija. U SNS prelazi u januaru 2015. Nedimović je bio spominjan i kao jedan od kandidata za pokrajinskog premijera, ali je za mandatara vlade autonomne pokrajine Vojvodine izabran Igor Mirović. Osim mitrovačkog gradonačelnika u novu vladu Srbije, mogli bi da uđu bivši ministar poljoprivrede Goran Knežević, koji je kandidat za ministra privrede, kao i predsednik Višeg suda Aleksandar Stepanović, koji će verovatno naslediti Nikolu Selakovića na mestu ministra pravde. Kao koalicioni partner SNS-u, SPS bi mogao da dobije ministarstvo zdravlja, a na čelo tog resora došla bi potpredsednica partije Slavica Đukić-Dejanović. Ona je već jednom bila na čelu ovog ministarstva u periodu od 2012. do 2014. godine. Ipak socijalisti bi mogli u budućoj vladi ostati bez resora energetike. Na čelo ovog resora bi umjesto Aleksandra Antića mogla doći Mirjana Filipović, aktuelni državni sekretar Ministarstva rudarstva i energetike. Meštani naselja Krčedin u opštini Inđija će u četvrtak 23. juna zbog planiranih radova na održavanju izvorišta biti bez vode u periodu od 7 do 17 časova. Obavestilo je javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija. U planu je sprovođenje planskih radova na održavanju izvorišta. A štab za vanredne situacije opštine Ruma zasedao je po treći put ove godine. Jedan od povoda su bili i grad i sve češće obilne padavine. Treća sednica štaba za vanredne situacije opštine Ruma održana je u gradskoj kući u Rumi. Članovi štaba usvojili su izveštaj o radu štaba za vanredne situacije opštine Ruma za 2015. godinu. U izveštaju o radu konstatovano je da je prethodne godine štab tri puta zasedao, dva puta redovno i jednom vanredno. Također jednoglasno je usvojen godišnji plan rada za 2016. godinu. Članovi štaba za vanredne situacije utvrdili su i operativni plan za odbranu od poplava na vodama drugog reda za 2016. Skrenuta je pažnja na određene stvari koje treba da se urade u smislu procene rizika i ugroženosti na teritoriji opštine Ruma. Niz faktora treba da se uskladi kako bi delovanje štaba bilo što kvalitetnije od momenta uzbunjivanja, komunikacije, utvrđivanja nadležnosti i obaveza, pa sve do konačnog obavljanja zadataka. Štab je također razmatrao kako se pripremiti za nadolazeći letnji period. Na Petrović Salašu u Staroj Pazovi na 20.000 kvadrata u okviru Delta Agrara posluje Napretkova farma godišnje kapaciteta 38.000 tovljenika, gde je zaposleno 30 radnika. Na nedavnom sajmu poljoprivrede u Novom Sadu asortiman sa farmi Napretka osvojio je čak 6 pehara. Na obližnjoj farmi Nukleus, gde je zaposleno 20 ljudi, gaji se 400 krmača, čiste rase Yorkshire i Landras, a plan je da se kapacitet udvostruči.
Proizvodnja se odvija uz stroge standarde, a tovljenici, čija je cena sada 130 dinara po kilogramu, prodaju se velikim kupcima u turnusima 700 komada nedeljno, dok kvalitetne nazimice dostižu cenu od 380 do 450 evra. Posle stočarstva govorimo i o ratarstvu. Stručnjaci upozoravaju na pojavu nekoliko faktora koji mogu značajno da utiču na prinos pšenice u narednom periodu. Rđa, septorije i vaši opasnost su za pšenicu koja je trenutno u fazi nalivanja zrna. Veoma bitno je obratiti pažnju na pojavu rđa koje već negde ima u atarima Srema, preporučuju stručnjaci nakon pregleda terena. Prisutna je i septorija, a velike probleme mogu da nanesu i vaši koji ih ima u značajnim količinama. Još uvek nije kasno da se pravovremeno odreaguje primjenom preparata koji su namenjeni suzbijanju ovih pojava i daljem širenju koje može da ugrozi prinos. Rđa se razvija gotovo isključivo na lišću, a glavni domaćin ove pojave je pšenica. Blage zime, poput one koje iza nas, omogućavaju prezimljavanje parazita. Prosečni gubici su oko 10%, a u slučaju jake zaraze može doći do smanjenja prinosa čak i preko 50% usled izostavljanja zaštite. Pšenica u zapadnom delu Srema za sada je u dobrom stanju. Poljoprivrednici su izvršili neophodne mere zaštite i nadaju se dobrom prinosu. Velike probleme može stvoriti promenljivo vreme koje je prisutno u poslednjem periodu. Smena kiše i sunca ostavlja tragove na usevima. Pored rđe i septorije, na usevima je vidljiva i prisutnost vaši. Treba obići parcele i obratiti pažnju na njihovu pojavu. Ako ih ima, treba preduzeti tretman insekticidima. Još uvek nije kasno za primjenom adekvatne terapije u atarima kako bi se osigurao prinos, ističu stručna lica. Za uspeh, ukoliko to nije urađeno, neophodno je primeniti proverene fungicide i insekticide. Danas je počela isplata dodatka za pomoć i negu drugog lica. Korisnici dobijaju primanja za maj. A đačke linije na teritoriji grada Sremska Mitrovica saobraćaju još samo danas. Već od sutra autobuski saobraćaj će se obavljati po izmenjenom režimu. Đačke linije bit će ukinute sve do 1. septembra, dok se radničke linije neće ukidati. Predsjednik opštine Ruma doneo je rešenje o dodeli novčane pomoći najboljim učenicima osnovnih i srednjih škola sa teritorije opštine u školskoj 2015-2016. Godini. Ukupno 111 učenika je dobilo jednokratnu novčanu pomoć u iznosu od po 5.000 dinara. Svečana dodela nagrada održat će se utorak 28. juna u holu Rumskog kulturnog centra sa početkom u 12 časova. I dalje smo u temama iz obrazovanja. Predajom dokumenata danas je počeo upis na fakultete u Srbiji. Prijava kandidata za prijemne ispite trajeće 5 dana. Upis na fakultete trajeće do 26. juna, dok je polaganje prijemnog zakazano od 27. juna do 3. jula. Preliminarne rang liste fakulteti će objaviti do 4. jula, a primedbe i žalbe kandidati mogu da predaju dan kasnije, dok su konačne rang liste fakulteti u obavezi da objave do 10. jula. Upis budućih brucoša predviđen je od 10. do 14. jula. Godinama unazad najveće interesovanje maturanata bilo je na Pravnom, Elektrotehničkom, Ekonomskom, Medicinskom fakultetu, FON-u i Fakultetu za bezbednost. Školarina na Ekonomskom fakultetu, zavisno od smera, je od 85.270 do 112.000 dinara. Na Elektrotehničkom je 108.000 dinara. Brucoši koji sami budu finansirali školovanje na Medicinskom fakultetu moraće godišnje da izdvoje 126.600 dinara. Godina studija na Pravnom je 95.000. 106.500 dinara je cena studija na Fakultetu za bezbednost. Najskuplje su studije na Arhitektonskom fakultetu. Na toj visokoobrazovnoj ustanovi školarina za jednu godinu je 240.000 dinara. Udruženje građana Svi zajedno okupilo je na rasadniku Brest u Staroj Pazovi 16 ekipa na humanitarnoj manifestaciji Krčkanje, takmičenje u kuvanju gulaša. Od kotizacija i dobrovoljnih priloga sakupljeno je oko 40.000 dinara za lečenje Ivane Đorđević iz Starih Banovaca. Bogatim programom Kulturno-umetničko društvo Soko iz Inđije zaključio je prolećnu sezonu na sinoć održanom koncertu. Kulturno-umetničko društvo Soko iz Inđije osnovano je davne 1948. godine, a pod imenom Soko radi već 20 godina. Broj je između 200 i 250 članova koji su podeljeni u ansamble. KUD je najstariji i najbrojniji u opštini Inđija. Sve grupe dosta putuju i van granica naše zemlje. Neguju se igre, pesme i običaje iz cele Srbije. Povodom završetka prolećne sezone, Kulturno-umetničko društvo Soko iz Inđije organizovao je sinoć u sportskoj hali godišnji koncert koji je već prerastao u tradiciju.
Na ovom koncertu nastupile su sve sekcije koje rade pod okriljem KUDA, što obuhvata 7 igračkih sekcija, izvornu grupu Kordun, pevačku grupu KUDA Soko, kao i folklorni ansambl Jarkovci kao ogranak društva. Posetioci su, kako je najavila i predsjednica Nataša Kosanović, mogli da premijerno vide i neke nove koreografije. Predstavit će se neke nove koreografije, kao i takmičarska koreografija koja će se sljedećeg vikenda predstaviti na Republičkoj smotri u Valjevu drugog ansambla. Reč je o igrama iz Kovišnice. Prema rečima Nataše Kosanović, datum održavanja koncerta 21. jun odabran je kako bi se dao mali doprinos Svetskom danu muzike, koji se obeležava prvog dana leta zahvaljujući nekadašnjem francuskom ministru kulture Jacques Langu, koji je predložio da se najduži dan u godini 21. jun širom Francuske proslavlja muzikom, besplatnim koncertima amatera i profesionalaca, pojedinaca i udruženja, dece i odraslih, rokera, šansonjera, džezera, klasičara. Evropska povelja o prazniku muzike potpisana je 1997. godine u Budimpešti. Potpisnice su bile Francuska, Češka, Španija, Italija, Grčka i Turska, a danas ovaj praznik proslavlja više od 100 zemalja, među kojima je i Srbija. U nastavku o sportu i humanosti, humanitarni turniri koji se održavaju širom Srbije stižu i u Rumu. U ovom mestu biće održano takmičenje u šutiranju trojki, trojka iz bloka, a cilj je prikupljanje sredstava za pomoć najugroženijim porodicama. Prvog vikenda u julu u Rumi će se održati sportsko-humanitarni turnir u brzom šutiranju trojki, trojke iz bloka. Ovaj sportsko-humanitarni turnir ima za cilj prikupljanje sredstava za pomoć višečlanim socijalno ugroženim porodicama, a ovog puta pomoć ide porodicama sa teritorije opštine Ruma. Organizator manifestacije je humanitarna organizacija Srbi za Srbe, a trojka iz bloka se održava već 5 godina širom Srbije, a od skora i izvan granica naše zemlje. Turnir u Rumi se održava 2. jula sa početkom u 18 časova na košarkaškom terenu kod Doma zdravlja Ruma. Prijava za učešće na turnir je simbolična i iznosi 200 dinara. Projekat Trojke iz bloka je dobio podršku brojnih sportista, glumaca i medijskih ličnosti. U Novom Sadu je održano prvenstvo Srbije za seniore i seniorke u atletici. U veoma jakoj konkurenciji uz nastupe najboljih atletičara u Srbiji, članovi atletskog kluba Sirmijum i Sremske Mitrovice osvojili su 6 medalja. U bacanju diska za seniorke Dragana Tomašević je ubedljivo trijumfovala najboljim rezultatom sezone sa 60 metara 10 centimetara, čime je pokazala da je forma u uzlaznoj putanji za olimpijske igre u Riju u avgustu mesecu. Dunja Spajić je pobedila u skoku vis, dok je Nemanja Koviljac osvojio zlato u troskoku. Srebrnom medaljom su se okitili Miloš Krsmanović, koji je bio drugi u bacanju koplja, odnosno Nataša Živanović u trci na 800 metara, dok je Sofija Babić zauzela 3. mesto u disciplini 100 metara prepone. Na tradicionalnom odbojkaškom turniru prijateljstva po prvi put ove godine su učestvovale igračice ženskog odbojkaškog kluba Ruma i odmah su ostvarile veliki uspeh. Rumljanke su dobile svih 5 mečeva, a do pobjedničkog pehara su stigle trijumfom u finalu nad prvoligaškom ekipom FOK iz Futoga 2-1. Epitet najbolje igračice turnira je ponela Jovana Pavlović, tehničar rumske ekipe. Na turniru je učestvovalo 12 ekipa. Automoto Savez Srbije je saopštio da je saobraćaj na putevima Srbije umeren, ali da se ka Grčkoj i Crnoj Gori očekuju veći broj vozila. Prema informacijama Uprave granične policije, na graničnim prelazima vozila se zadržavaju do 30 minuta. A sada i kako je stanje voda u Sremu. Nivo Save kod Mitrovice je u manjem opadanju i iznosi 228 cm. Dunav do Slankamena je u porastu, današnji nivo 390 cm. Naravno, tiču nas se i vremenske prilike. Prva polovina jula biće toplija i uglavnom suva, sa jutarnjom temperaturom od 17 do 21 stepen, najvišom dnevnom od 26 do 30 stepeni. Sredinom jula ima izgleda za pojavu pljuskova, praćenih grmljavinom. Do kraja juna nas očekuje toplo, ali nestabilno vreme sa pojavom kiše ili lokalnih pljuskova. Sada ćemo vidjeti kako nas vreme očekuje sutra i narednih dana. U četvrtak umereno oblačno, sa dužim sunčanim intervalima i toplije. Vetar uglavnom slab severni i severoistočni. Jutarnja temperatura oko 23, najviša dnevna 34 stepena. Prema izgledima vremena za narednih 7 dana do 29. juna biće pretežno sunčano i toplo, posle podne i uveče sa ređom pojavom kratkotrajnog pljuska i grmljavine.
maksimalne temperature oko 35 stepeni. U noći nedelje na ponedeljak se očekuje na oblačenje sa severozapada, koje će mestimično usloviti kišu i pljuskove sa grmljavinom. Početkom sledeće sedmice promenjivo oblačno sa češćom pojavom pljuskova i grmljavina, temperatura u manjem padu. U četvrtak biometeorološke prilike mogu uticati nepovoljno na većinu hronično obolelih, a naročito na kardiovaskularne bolesnike i osobe sa respiratornim problemima. Promenjivo raspoloženje, glavobolja i osjećaj umora su moguće meteoropatske reakcije. Preporučuje se izbjegavanje dužeg izlaganja suncu, kao i adekvatna zaštita od UV zračenja. U saobraćaju je neophodan dodatan oprez. Gradonačelnik Sremske Mitrovice Branislav Nedimović u novoj vladi Srbije. Zasedao štab za vanredne situacije u Rumi. Pšenica u zapadnom delu Srema za sada u dobrom stanju. Treća prijava kandidata za prijemne ispite na fakultete. HUD Soko Inđija organizovao godišnji koncert. Trojka iz bloka u Rumi. Vedro, sunčano i toplo, u četvrtak maksimalna temperatura 34 stepena. Bilo je ovo sve u današnjem izdanju Centralne informativne emisije Srem danas. Sve što je pripremila informativna redakcija, mi vas pozivamo da i u nastavku budete uz naše programe.